अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाकल हजर फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना क़द अलिम कुल्लु उनासिम मशरबहुम कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाहि वला तासौ फ़िल अर्ज़ि मुफ़्सिदीन वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नस्बिरा अला तामिन वाहिदिन फ़द्उ लना रब्बक युख़रिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्ज़ु मिन बक़लिहा व किस्साइहा व फ़ूमिहा व अदसिहा व बसलिहा क़ाल तस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा ख़ैर इहबितू मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअल्तुम वज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कनतु वबाऊ बिग़ज़बिन मिनल्लाह ज़ालिक बिअन्नहुम कानू यकफ़ुरून बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलून अन्नबिय्यीन बिग़ैरिल हक़्क़ि ज़ालिक बिमा असौ व कानू यातदून इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबीन मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिल सालिहन फलहुम अज्रुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून वइज़ा अख़ज़ना मीसाककुम व रफ़अना फ़ौक़कुमुत तूर ख़ुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वज़्कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून सुम्म तवल्लैतुम मिन बादि ज़ालिक फ़लौला फ़ज़्लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु लकुन्तुम मिनल ख़ासिरीन वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फ़िस्सब्ति फ़क़ुल्ना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन फ़जअलनाहा नकालन लिमा बैन यदैहा व मा ख़ल्फ़हा व मौइज़तल लिलमुत्तक़ीन। Sada smo počeli ajet 61. sura Al-Bakara. I ovdje isto dalje se priča za Hazrat Musa a.s. i za njegov narod. Ovdje na ovaj ajet je prvi put je koristen ime za Hazrat Musa a.s. Allah kaže وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ I kada je Musa tražio vodu za svoj narod, فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ Mi smo mu rekli, udari svojim štapom u stijenu. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا I tada je iz nje provrelo 12 vrela. Kad alima kullu unasim mašrabahum I svi ljudi su znali mjesto gdje će piti. Mašrabahum, taj mjesto gdje će oni piti. Kulu, jedite, vašrabu I pijete min rizkillahi od Allahove obskrbe vala taso fil arze mufsidin I ne budite silnici na zemlji stvarajući nered.
Hazrat Musa alayhi salam, on se živio i on se rodio isto u Maka, izvinite, on rodio u Egipt i u doba Firaon, i neki komentari i kršćani i kažu njegov ime Musa, ovo nije od Izraelčanima, nego ime od Firaonovi narodi, tamo oni su imali takva ime. Ovo stvar nije toliko bitno i ne mora da bude tako da ovo ime Musa koja taj naš jedan poslanik imao, i to se nalazi samo među Egiptanima i nije bio od Izraelčanima, to može da bude ime od Izraelčanima. I Bani Izrael, ovi nacija, Allah tako naredio kao da taj nacija pripadao Hazrat Musa alejhi selam. I ovdje se kaže kada oni su tražili voda, Allah rekao da udari štapom i Hazrat Musa alejhi selam tako to naredio i onda se tamo pojavio 12 vrela. I svaka nacija ima, i onda se kaže da Hazrat Jakub alejhi selam on imao 12 sinova i od ovo počeo taj sve, zato što on ima taj ime Israel i od njega počeo taj nacija, taj narod, i svaka onda plemen ima za sebe voda. I Allah kaže jedete i pijete i ne stvarite, i jedite i pijete od Allahove opskrbe i ne budite silnici na zemlji stvarajući nered. Dalje kaže vaiz kultum ja Musa, i kada ste rekli o Musa, lan nasbir ala ta'amin wahidin, mi se nećemo strpiti sa jednom hranom, fad'u na rabbaka, i zato se moli za nas svom gospodaru. Ovo je isto neki čudan stvar. Nisu nikad rekli da moliš od naš gospodar, samo su rekli od svog gospodar. Kao da je taj gospodar pripada samo Musa, a ne pripada ni. I oni su rekli zato se moli za nas svom gospodaru. Fadolana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul arzu, da nam dadne stvari koje zemlja rađa, mim bakleha, od svog povrća, vakisaiha, i svoj krastavaca, vafumiha, i svog žita, vadaseha, i svoj leće, vabasaleha, i svog luka. Kala atastabdilun allazi huwa adna billazi huwa khair, on je rekao hoćete li ono što je lošije mijenjati za ono što je bolje. Allah kaže ja sam već vama opskrbio, podario dobri stvari što je bolje za vas, i vi tražite nešto što je loše od ovih stvari što već imate. I onda ako je ovo vaš cilj, ehbetu misran, uđite u neki grad, fajna lakum ma saltum, pa ćete sigurno imati ono što tražite. Šta tražite, nalazi tamo, neka uđete. Vazoribat alehmu zillato val maskanato, na njih je palo poniženje i bijeda. Vabau be gazabi min Allah, i vratili su se sa Allahovom srdžbom. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillahi, zato što se odbili Allahove znakove, wa yaqtuluna nabiyina bighairil haqqi, i nepravedno ubijali poslanike.
Zalika bima sava kanu yatadun, zato što nisu poslušali i svaku su granicu prešli. Ovo sada, kao smo prije rekli, vrlo je čudno narod koji su na svako moment oni su bili neposlušni svog poslanika. Ovo je stvar, na primjer, treba, još nisam uspio da vidim negdje, ali mora da bude neki rješenje o tome. Ako bi našao rješenje, onda ja ću vas reći. Na primjer, što je ovdje rečeno, oni su tražili povrće, takve stvari i prije su dobili gljive, meso, ptice, med, ovi stvari koje se nalazi u šume. Ovdje Allah kaže da li vi hoćete li ono što je lošije mijenjati za ono što je bolje. Današnji doba ljekari oni kažu povrće su bolje za zdravlje nego meso. I ovdje je rečeno nešto drugo i mora da bude neki rješenja tu. Zašto je Allah tako rekao da ovo što Allah dadne je bolje nego što oni su tražili. I ovdje je na kraju isto jedna stvar što je rečeno za Allah kaže da zašto je Allahova srdžba pala, da oni su odbili Allahove znakovi i nepravedno ubijali poslanike. Šta se tiče jaktuluna, ovo riječ arapski izraz se koristi kada se kaže jaktuluna. To značenje isto ubijanje ili isto značenje kada neko strogo bude opozicija, kao da oni su strogo pokušali da zaustavi poruka od Božje poslanike. I taj koristi isto zato što ne nalazi negdje primjer za neki poslanik da je on bio ubijen. Kažu za Hazrat Jahja alejhisselam ali isto to ja nisam siguran da li on bio ubijen ili nije. Zato što u ime Jahja i jedan poslanik ne može da bude ubijen dok on ne završi svog obećaje, na primjer svog poruka, dok ne završi svoj zadatak, on ne može da bude ubijen. I obrnuto u tome mi gledamo nekoliko primjera kako je Allah spasio poslanike kada je bio opasno. Na primjer, Hazrat Nuh alejhisselam, ostali njegov narod, oni su otopili, bio poplava, svi su poginuli osim oni i njegovi koji su bili sa njim. Hazrat Ibrahim alejhisselam, njega Allah isto spasio kada oni su pokušali da stavi u vatr. To znači oni su pokušali da ubijaju. Hazrat Isa alejhisselam i Musa alejhisselam prije toga isto Allah njega spasio od Firaun. I Hazrat Isa alejhisselam njega Allah spasio i mi vjerujemo, imamo strogo dokaz, on nije umro na krst i nije otišao tjelesno prema nebu, nego on završio svoj zadatak, kako Biblija kaže. Isa alejhisselam ili Isus više puta rekao, ja ću otići kod svog izgubljeni ovce od Izraela. I on morao da ide prema 10 plemena i otišao i oni su primili njega i poslije toga je on umro kao prirodnu smrću. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada dolazi da vidimo koliko su bili pokušaj da njega ubijaju. U Mekka su pokušali da njega ubijaju, u Medina su pokušali njega da ubijaju, tokom raznih ratova oni su pokušali da njega ubijaju i Jevrije su pokušali da njega ubijaju. I iranski kralj, on isto jednom planirao da njega pošali svog armija ili da uništi, tako on pozorio i prije poslao nekoga da on treba da vodi poslanik od njega.
ali svaki put Allah nije ga spasio i ostali poslanici. Zato kada se ovo kaže da oni su ubili poslanike, više bude prikladan značenje da oni su pokušali da ubijaju poruka od poslanika, da zaostavi poruka od poslanika, ali možemo da kažemo da su pokušali da ubijaju poslanika. I zato nisu uspjeli. I kao sam dao razni primjer. Onda dalje se kaže inna lazina amanu, zaista oni koji vjeruju, vallazina hadu, i jevrije, van nasara, i krišćani, vasabeina, i oni koji vjeruju u neku drugu Božju knjigu. Obično neki ljudi misli sabi, to znači koji obožavaju neke zvijezde, ali to je pogrešno. Na arapskom se sabi su koristili ti ljudi koji vjeruju neka Božja knjiga. Zato u početak islama mi znamo da oni su nazvali muslimani kao sabi, i kada neko primi islam oni su rekli da on postao kao sabi. Nisu voljeli da daju ime kao musliman, nego da daju taj neki ime koje kod nis bio prije koristim za takvo vjerovanje. Zato ovo riječ sabi ne znači ljudi koji obožavaju zvijezde, nego oni koji vjeruju drugu Božju knjigu. Man amana billahi, ko god vjeruje u Allaha, val yawmil akhire, i sudni dan, wa amila salihan, i dobra djela čini, falahum ajruhum inda rabbihim, imaće nagradu svoju kod gospodara svoga, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, i nad njima nema straha, oni neće tugovati. Vidite, ovo je pravda od časni Kur'an. Ima još neki ajeta slični ovome koji pokazuju uzvišeni primjer pravde časnog Kur'ana. Nema sumnje da će oni ljudi dobiti spas koji istinski prihvate Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Ali moguće je da postoji mnogi ljudi, možda nekoliko miliona u svijetu, do koji poruka Islama nije stigla. Zato Kur'an proglašava da će ovim ljudima, ako vjeruju u Allaha i o to da će poslije smrti biti izvedeni da daju račun za svoja djela, i ako slijede vjersku knjigu šerijeta koji je njima bio objavljen, Allah dati najlepšu nagradu i oni neće tugovati, niti će se žalostiti. To znači istinski spas će dobiti samo ti ljudi ko sada primi islam. Ali moguće je da dosta ljudi ne znaju istinska poruka, do njih nije stigla poruka islama, ali ako je stigla, onda je stigla na pogrešan način, da oni su vidjeli da ovi samo ubijaju drugi ljudi, islam je takav vjera, i onda ovo pravda od Boga je da Allah kaže da onda oni će dobiti Božje nagrada pod uslovom ako oni imaju vjerovanje da Bog je jedan, i onda da vjeruju na sudni dan, to znači život poslije smrti, i da čini dobro djela, onda postoji za njih nagrada. I poslije ovog ajeta sada opet počeo priča za narod od Hazrat Musa alejhi selam. Onda Allah kaže vaiz akhazna misakakum, i kada smo mi uzeli zavjet od vas, varafana fawqakum tura, i uzdigli planinu Tur iznad vas, khuzu ma atainakum, držite čvrsto ono što smo vam mi dali, bekuvatin, to znači čvrstom, vazkuru ma fihe
la'allakum tattaqun. I pamtite što je u njoj da budete spašeni od uništenja. Ovdje je riječ koristan varafana faukakum tur, da mi smo uzdigli planine Tur iznad vas. I neki ljudi tumači u tome kao da kada oni su šetali i ovako gore šeta isto leti iznad njihove glave ovo Tur planine. Ove riječ ne znači kao što neki komentari Kur'ana misle da je planina Sinaj bila fizički uzdignuta od zemlje i visila nad njihovim glavama i da su oni bili u njenoj sjeni. Ovo samo znači da su oni stajali pod nožju te planine u njenoj sjeni. Ponekad neka brda izgledaju kad ljudi prolaze ispod njih kao da su se nadvisila nad njima. To mi vidimo isto u Bosna, možda imamo takvo mjesto, ponekad prolazimo pored neki put i vidimo tamo planin, tako izgleda. Nekad se cijela armija može skloniti pod ovakve vrste sjene, brda ili planina. I kao treba da vama bude jasno da Božje bilo koja naredba i dijela ne bude protiv zdravo razum. I ovdje je tako to znači da kada neko stoji ispod ove planine, tako izgleda kao da mi smo ispod. Summa tavallatum min ba'de zalika, onda ste se vi poslije toga okrenuli. Falawla fazlullahi alaikum, i da nije bilo Allahove posebne blagodati prema vama, varhamatuhu, i njegove milosti, lakuntu minal khasirin, vi biste sigurno bili među gubitnicima. To znači Allah tako vama oprostio. Ako ne bi bio Božje blagodat, vi bi bili među gubitnicima. Valakad alimtumullazina atadaw minkum fi sabte, a vi ste sigurno saznali u onima među vama koje su prekršili sabat. Sabat, ovo je jedan sveti dan za Jevrije. Kao muslimani mi slavimo petak. Petak je za nas sveti dan i za Jevrije je sabat, to znači subota, i za kršćani je nedjelja. I nije bilo zabranjeno za taj dan da ne može da oni lovi ove ribe. Ili oni su isto prekršili. A vi ste sigurno saznali u onima među vama koji su prekršili sabat. I onda šta je bio Božje naredba ili kazna? Fakulna lahum kunu kiradatan khasein. Mi smo im rekli postanite majmuni prezreni. Fajalnaha nakalan, ovako smo mi to učinili opomenom. Lima bena yadaha, za ono što je ispred njih. Vama khalfaha, i za ono što je iza njih. Vamojzatan lil mutakin, i uzvišenim savjetom onima koji su bogobojazni. Riječ majmun upotrebljeno u figurativnom značenju da su Izraelci postali hrđavi i niski kao majmuni. I to ne znači da oni su postali kao majmuni. Časni Kur'an na drugo mjesto isto se spomena da Allah stvorio čovjek kao najbolje stvorenje, ili on postane summa radadnahu asfala safilin i on sam bude najniski. To znači kao se kaže prije čovjek, evolucija se kaže prije čovjeka su bili
majmuni. I kako Allah kaže da on hoće da ni vrati na prethodni stanje. Isto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem to koristio ovo riječ majmuni i svinji. Na primjer, ovo se isto odnosi na iskvarenu olemu. Njima je rečeno da se vrati u svoje prijašnje stanje. Zato što evolucija kaže da je prije čovjeka bio majmun. Ovo je također dokaz istinitosti Kur'ana koje to koje to spominje prije nego što su naučnici rekli u čovjekovom prethodniku. Kur'an prije rekao prethodnik od čovjeka bio majmun. Potvrđa da ovaj izraz ovdje označava iskvarenu olemu. Jedno je preskazanje u hadisu koja kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, moj ummat će biti u zbunjenosti i uznemirnosti i ići će svoju olemi i vidjet će da tamo sjedi majmuni i svinji. Ovo je knjiga Kanzul Umal. Šta radi majmun? Majmun ne koristi svoje glava i to radi samo šta njemu bude rečeno. I zato ovdje to ne znači fizički oni su postali kao majmun i inače ovi komentari tako pišu nekoliko hiljada ovi Jevriji oni su postali kao majmuni i onda poslije svi su sebe bacili na neki rijek ili negdje i onda su umrli. Ali ovdje se govori za dijela čovjeka, kada čovjek ne postane kao čovjek, kada čovjek radi nešto kao životinje, onda tako se koristi za takvi izraz za njih. Vaiz kala Musa li qaumihi, i kada je Musa, ja mislim, mi smo arapski dio čitali do ovdje i ovo program smo mislili da pravimo malo kratko. Nećemo pričati cijeli sat kao bio prethodni program i zato mi se sada završavamo taj dio ovdje. To znači da ne zaboravimo. Danas sada smo završili ajet surat Al-Bakara i ovo je 67. ajet. Mi onda inšallah sljedeći put nastavit ćemo i sljedeći put ćemo pričati malo više i neka Allah tako nama nauči. I časni Kur'an muslimani su dobili na kraje i onda oni imaju mnogo primjera od prethodnih poslanika i njihovoj nacije, njihov narod i zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama već upozorio da nemoj da vi pravite iste grešake kako oni su pogrešili, iste stvari nemoj da ponavljate, ali jasno i ovo naredba, ovo stvar se isto dešavao i muslimani su radili iste stvari, ista dijela kako su radili Jevrije ili kršćani i zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao muslimani kada bi išli kod svog olema i onda oni će tamo vidjeti da tamo sjedi majmuni i svinji. I to znači na ovo doba muslimani neće dobiti uputstvo od pokvarene oleme. Samo oni olema koji su pobožni oleme može da nije uputi, ali sada kada mi vidimo u islamski svijet većine su pokvareni, većina ljudi oni ne slušaju naredba od poslanika, ne slušaju naredba od Boga i pogotovo ovi hođe.
oni hoće da imaju svoju vlast, ali koristi ime poslanika, koristi ime od Boga, ali imaju samo svoje niske želje i pravi i stvaraju nered među muslimanima. Neka Allah nas čuva od takve hođe i takve vođe i da da prihvatimo taj put koji put nama vodi prema Boga i prema poslanika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.